Naša naredna tema su vakcine protiv koronavirusa, tačnije kašnjenje istih u našoj zemlji u odnosu na zemlje okruženja i Evrope. Tim je povodom Sindikat doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine krajem prošle sedmice upozorio nosioce izvršne i zakonodavne vlasti sa svih nivoa da više nema vremena za gubljenje kada se radi o procesu vakcinacije protiv COVID-19. A tim povodom mi razgovaramo sa potpredsjednikom Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije, doktorom Admirom Suljićem. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim slušalcima. U Evropi i zemljama okruženja vakcinacija već traje, kod nas se o istoj i dalje tek priča i to sa mnogo nepoznanica. Kakav je stav struke? Pa vidite, prije svega znate sami da je nedopustivo sporo to sve išlo i mi smo se morali oglasiti, odnosno reagovati, jer izloženi smo tako velikom riziku, a ni za šta. Kao što vidite, u okruženju je već najugroženijim kategorijama stanovništva, odnosno prije svega zdravstvenim radnicima, pa onda najugroženijim ostalim kategorijama je već dostupna vakcina, dok kod nas još uvijek priča o tome. Da, evo, vi ste tražili hitan sastanak sa nadležnim entitetskim i kantonalnim ministrima zdravstva, istina, to je bilo tek u petak, danas je u ponedjeljak, ali da li je bilo kakve reakcije? Pa vidite, nešto mi smo poslali danas na federalno ministarstvo zdravstva, odnosno i premijeru vlade. Poslali smo dopise u smislu da se obezbijede termini na kojima bi bili prisutni i razgovarali vezano za ovu problematiku. Što se tiče našeg kantona, Tuzlanskog kantona, mi nismo poslali dopis u Tuzlanskom kantonu iz razloga specifične situacije u kojoj se kanton nalazi, ali ukoliko se budu rješavale ove stvari na kantonalnom nivou, to bi bilo porazno za našu državu. Evo, izvolite. Jer prije svega kantoni trebaju da izvrše, znači, pritisak na federalnu vladu, odnosno ministarstvo federalno za nadležni, da nabavka ide sa jednog mjesta, znači, a ne da svaki kanton pojedinačno nabavlja vakcine. Pa evo, gdje nas vodi ovakav način tretmana cijelog tog procesa nabavke vakcina protiv koronavirusa? Gdje smo sada? Kuda nas ovo vodi? Šta se može desiti? Pa vidite, nešto, svaki dan zakašnjenja je faktički rizik gubitka života naših kako zdravstvenih radnika, tako isto ona i stanovništva. Prije svega, dakle, pokrenu ovim dopisom, mislim da je izvršen dodatni pritisak i također i sredstvima javnog informisanja je također izvršen pritisak na nadležnih, napokon se probude i počnu rješavati ove stvari. I mislim da će se mnogo ranije riješiti ovo pitanje nego što bi to se riješilo da ne pravimo ovakav pritisak kakav upravo sad pravimo. Znači, mora se interventnim uvozom nabaviti određene količine vakcina da bi se što prije, jer to je najbrži način nabavke, i da bi se što prije zaštitilo barem ono ugrožene kategorije, a onda da se adekvatno nabavi vakcine za sve ostale kategorije stanovništva. Evo, ponudili ste i pomoć i asistenciju u pronalasku rješenja i ubrzanju čitavog ovog procesa, pa evo, da li se nešto radi na tom polju? Pa vidite, danas, kao što znate, Svjetska zdravstvena organizacija odobrila samo jednu vakcinu, a to je Pfizerova vakcina. I dakle, mi imamo kontakt sa Pfizerom, ima tu i vlada kontakt, međutim, treba donijeti odluku da se nabavi što prije vakcina, a očigledno da nije donešena takva odluka. Nakon tog se sagledaju sve mogućnosti i riješe prepreke zbog čega se ne može nabaviti. Kad se nešto želi i hoće, to se sasvim sigurno i može. I evo, ja mislim da su već kontakti uspostavljeni, neki čak su kantoni uspostavili kontakt sa direktorima, ali rješenje nije pojedinačno, znači da svaki kanton nabavlja vakcinu, nego rješenje da se nabavka ide sa jednog mjesta, ako ne može sa nivoa države, što je trebalo. Ministarstvo civilnih poslova je trebalo to da nabavi za čitavu Bosnu i Hercegovinu, i kao što vidite, koliko nam nedostaje jedno ministarstvo zdravstva na nivou države. Dakle, tu nije položilo ispit Ministarstvo civilnih poslova,
Evo sad ćemo vidjeti kako će to da odreaguje federalno ministarstvo zdravstva. Tu je evo i količina vakcina koje se spominju da će biti uvezena. Evo govori se o cifri od 2 miliona i 124 hiljade doza. Bosna i Hercegovina znamo ima preko 3 miliona stanovnika. Šta nam to govori? Vi evo potencirate tu tezu da je potrebno da se vakcinišu svi. Koliko smo daleko evo upravo od toga? Pa daleko smo od toga. Izuzetno, da. Zaksim sigura, onda treba uraditi studije da se vidi koliko je populacije onaj inficirano koronavirusom i tako dalje. To je baš studija da se mora uraditi, ali prije svega moraju se znači sad uvesti pod hitno određena količina kako bi se zaštitili najugroženije kategorije stanovništva. Pa vidite, medicinski radnici recimo rade u covid ambulantama, to je faktički sa oboljelim od korone i mogućnost inficiranja, odnosno zaraze koronom je daleko, daleko veća u odnosu na neke kod kojih je taj pristup sasvim drugačiji. Da, tu je svakako i pitanje reprezentativnosti vašeg sindikata. Kada ste već tu da malo prodiskutujemo i o ovoj temi, velika je to prepreka, zbog toga vas evo nisu vas konsultovali ni ovoga puta kao struku, pretpostavljam da je i to jedan od razloga. Pa jeste, vidite, vi znate, naša borba je dugogodišnja i tražili smo od federalne vlade, odnosno parlament je već bio usvojio zakon o reprezentativnosti koji nam rješava taj problem. Međutim, nakon javne diskusije ponovo je izmijenjen taj zakon koji opet nama u suštini odgovara, koji je usaglašen, ali međutim to sad izuzetno sporo ide. Radi se o tekstu koji je već dobio saglasnost i u federalnom ministarstvu za rad i socijalnu politiku se nalazi taj zakon, on treba da ide na vladu, da ga vlada usvoji i da pošalje u parlamentarnu proceduru. Dakle, to se može desiti, znači u roku od 3 dana, 5, 10, ali eto, on stoji u latici tako u to, a mi smo neriješenog svog statusa evo godinama. I u tom smislu mi ćemo u narednim sedmicama, odnosno danima već, izvršiti pritisak da se to već jednom pokreni i da napokon riješimo svoj status koji godinama čekamo. Dakle, da riješimo sve nedoumice oko buduće uloge koju doktorski sindikat treba da ima u socijalnom dijalogu. To je suština. Da, evo, koliko bi to pomoglo u situacijama u kakvoj smo danas kada je u pitanju nabavka vakcina protiv koronavirusa? Da li bi se nešto promijenilo? Da li mislite da bi vas možda češće konsultovali po ovim pitanjima? Pa naravno da bi to se promijenilo, jer bi ušli faktički, bili bi priznati kao socijalni partner. Ovako, niti nas ko konsultuje, niti nas ko traži, a mi bi trebali da budemo avangarda. Nosioci smo posla u zdravstvu, što kažu, ali kad nismo reprezentativni, znači apsolutno nemamo nikakvu ulogu osim kao konsultanta. A i tad nisu dužni da nas konsultuju. Evo, da li su vas konsultovali po ovom pitanju? Kada je u pitanju nabavka vakcina protiv COVID-19? Ma ne. Pa evo, koliko to ugrožava zdravlje stanovništva dugoročno gledano, ne samo kada je koronavirus u pitanju? Vidite nešto, ljekarska komora je ta koja bi trebala da aktivnu ulogu ovdje igra. Ali nisu ni ljekarsku komoru toliko konsultirali. Ali mislim u zadnje vrijeme da se malo promijenila ta politika, pa da sad sve više konsultuju ljekarsku komoru. Ali struka mora tu da preuzme vodeću ulogu, znate. U svom ovom sistemu ovako kakav je nakaradno postavljen, nije dobro. Da, evo, koji su vaši, odnosno koraci sindikata kada je u pitanju cijeli ovaj proces o kojem govorimo? Mislim na nabavku vakcina. Pa vidite, mi smo prvo inicirali s ovim dopisom, prije svega, da inicirali smo ovu problematiku jer je ovo nedopustivo sporo nabavka vakcine. Kasnimo u odnosu na susjedne zemlje, na regiju
kasnimo, gubimo živote i u tom kontekstu mi smo inicirali. Ako znaju oni dobro šta trebaju da rade i kako radi, samo treba dobra volja. Ja mislim da će sad svi sa svog aspekta da sagledaju situaciju, ukoliko je potrebna konsultacija, ukoliko je potreban put na koji treba pravi put kako da se izađe iz ovog, mi smo spremni i pokazati taj put. Sindikat doktora je spreman i u okviru svoje mogućnosti materijalno da doprinese nabavci vakcina u tom smislu, jer imamo ideje na koji način, samo treba ući u razgovor i treba donijeti odluku da se to uradi na najbrži mogući način. Na koji način, to se lako može dogovoriti kad se želi i hoće. Evo, ja se nadam da ta želja postoji, da će biti izraženija u narednim danima, ne mjesecima svakako, jer već kasnimo. Vama hvala što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama.